Šahovski klub Trebinje dana 14. decembra 2019. godine, subota od 9 časova, organizuje drugi međunarodni memorialni pojedinačni šahovski rapid turnir za igrače do 20 godina u spomen na Mirka Albijanića. Turnir će se održati u hotelu Panorama Grad Sunca. Rok za prijave je do 10. decembra 2019. godine na e-mail velimirremetic@icloud.com ili mobilni telefon +387 65 924 047.